Miris koji osvaja. ASP butik sa najbogatijom ponudom modela svih najvećih proizvođača džinsa i sportske opreme. Novi Sad, Pašićeva 11, Daničićeva 3 kod Riblje pijace i na uglu Jevrejske i Gajeve. Od džinsa tu je sve u butiku ASP. Uzrast napada, stojići u zatvoru. Ubistvo za lovca uvijek napada i na ulici. I uz čišćenje razloga. Predstavljao najnoviji film iz 1998. Strašno, osveće u ulicima, u dramskoj blockbusteru iz horora. Broli Bush u filmu Plankton Meteor, distribucija Bandur Film. Za najvažniji proces karijere, ovaj advokat nije bio spreman. Pa ga je njegov drugar Richard zamenio. Michael Richards i Jeff Daniels Sudnica, ludnica.